da iskoristim priliku zaista sve da vas pozdravim i da iskažem zadovoljstvo što smo danas bili u prilici da sa premijerom Vlade u tehničkom mandatu i ministrima razgovaramo o pravcima razvoja našeg grada. Iskoristili smo priliku da premijera upoznamo sa rezultatima koje je lokalna uprava postigla u prethodnom 4-godišnjem periodu, da ga informišemo i najavimo nove projekte koji se planiraju realizovati dominantno sa nivoa opštinskog budžeta. Takođe, godina iza nas je bila više nego uspješna sa finansijskog aspekta. Budžet koji je planiran u iznosu od 23 miliona je premašen za 7 miliona, tako da govorimo o realizaciji budžeta za 2022. godinu od blizu 30 miliona, što nas jasno stavlja u jednu dobru startnu poziciju, da imamo dovoljno sredstava da možemo da krenemo sa realizacijom značajnih kapitalnih projekata koji su koncipirani u samom opštinskom budžetu. Sa druge strane, raduje podrška Vlade Crne Gore za realizaciju mnogih drugih projekata koji bi trebali da se finansiraju iz kapitalnog budžeta Vlade Crne Gore. Naša su očekivanja da će se sredinom već ovog mjeseca okončati i tenderska procedura za izbor najpovoljnijeg ponuđača za izgradnju dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju i da ćemo konačno i tu problematiku riješiti. Narednih dana očekujemo i početak radova na izgradnji pješačkog pothodnika u Šušnju, da time pokušamo da djelimično razriješimo problematiku sa kojom se susreću mnogi naši sugrađani, ali i turisti koji posjećuju opštinu Bar tokom ljetnjih mjeseci, ali i da kandidujemo određene projekte od opšteg interesa. Danas smo iskoristili i prisustvom ministra zdravlja da pokrenemo i temu izgradnje nove bolnice ili urgentnog bloka i inicijalno smo dobili podršku za ovu našu ideju koja je kao takva i koncipirana u samom strateškom planu razvoja opštine Bar. Ono što me također raduje, a to je maksimalna posvećenost Vlade radu državnih kompanija koje se nalaze u Barskoj opštini, raduju pozitivni finansijski pokazatelji poslovanja bilo Luke Bar ili Barske plovidbe, a posebno me kao Baranina raduje činjenica da Vlada preduzima određene korake kako bi došlo ponovo do objedinjavanja jednog nacionalnog resursa Luke Bar i stavljanje u punu funkciju svih onih kapaciteta sa kojima raspolaže Luka Bar. Barska plovidba i feri linija kao jedna posebna emocija za sve nas Barane je nešto što nas posebno interesuje. Iskazali smo spremnost i sa nivoa opštine da pružimo podršku menadžmentu kako bi se problematika nabavke broda riješila. Također i iskazali spremnost da u saradnji sa menadžmentom govorimo o stavljanju u funkciju do sada nefunkcionalne imovine sa kojom raspolaže Barska plovidba i nadam se da smo danas ipak postavili dobre temelje za neku buduću saradnju i podršku projektima od opšteg interesa za sve građane Bara, ali i sve veći broj turista koji posjećuju našu opštinu. Time ću zaključiti značajan broj infrastrukturnih projekata u oblasti turizma. Bar neće biti destinacija od koje počinje boravak turista, već će biti destinacija u kojoj će se namjenski dolaziti kroz izgradnju ili konstrukciju hotelskih kapaciteta koji bi trebali da dovedu i određene renomirane hotelske brendove koji će pružiti usluge menadžmenta od Intercontinental grupe do Rixosa koji je najavio dolazak već naredne turističke sezone. Time Bar, odnosno turistička ponuda našeg grada, poprima zaista jednu potpuno drugačiju dimenziju i očigledno govorimo o razvoju, ali ravnomjernom razvoju svih područja naše opštine i stavljanje u punu funkciju turističke ponude.